Srdačan i veliki pozdrav svim ljubiteljima šaha. Danas ćemo vidjeti jednu zanimljivu partiju. U pitanju je kraljeva indijska odbrana. Inače, ovu partiju su odigrali veliki igrači, bele figure je igrao čuveni Mihalj Talj, a njegov protivnik je bio sa crnim figurama Aleksandar Kazimirović Tuluš. Inače, ovo je antologijska slika iz šampionata, posljednje kola šampionata SSSR-a 1957. godine. Ulog je bio prevelik, tad je pobedom postajao šampion SSSR-a, a da je remizirao ili pobedio njegov protivnik Tuluš, on bi osporio rezultat karijere i postao šampion SSSR-a. Vratit ćemo se našoj partiji. Nakon pešaka G4 usledilo je A6. Usledilo je prebacivanje skakača na G3, prebacivanje topa E8, Talj napada pešakom H4, dolazi dama A5, sledi lovac H6, ponuđena razmena, ali Tuluš igra skakačem F8. Sledi napad pešakom H5, dama C7, lovac D3, B5, Talj odlučuje da napravi veliku rokadu, stavi svog kralja na sigurno, Tuluš uzima pešaka C4, dolazi do vraćanja lovca B1, dolazi do vraćanja lovca H8. Usledilo je top D na G1. Usledilo je prebacivanje topa B8. Svaki sa svoje strane organizuje svoje trupe, ne bi li što bolje napao. Usledio je napad Talja, skakač F5. Prvi zanimljivi potez u ovoj partiji. Talj žrtvuje svog skakača, a Tuluš odlučuje da igra skakačem 6 na D7. Ovdje bi mogli prvi put da se vratimo jedan potez nazad. Kakav je rizik bio uzeti ovog skakača? Šta mislite? Uzeti skakača pešakom omogućili bi napad. Dama bi došla do protivničkog kralja. Dama G5 sa šahom, da li je bolje štititi se lovcem ili skakačem G6? U slučaju da lova zaštiti na G7, to bi bilo fatalno. Dama uzima lovca, šah i mat. Možda u ovoj situaciji ipak bolje štititi se skakačem G6, ali i to je žrtvovana figura. Nakon pešak uzima skakača, pešak uzima pešaka, pešak uzima pešaka F5, crni bi morao da organizuje odbranu i pokuša da se zaštiti od ovog silovitog napada dame, lovca i dva topa. I tako dalje, i tako dalje. Nećemo gledati ovu varijantu do samog kraja, već samo smo vidjeli zanimljivi deo. Vratit ćemo se mi ipak našoj partiji. U našoj partiji Talj se odlučio da igra skakačem F5, ponudio je naravno svog skakača svom protivniku, a on se odlučio da igra skakačem 6 na D7. I partija se nastavila. Lovac G5, Talj izvlači svog lovca na G5, Tuluš prebacuje lovca G7, sledi skakač uzima tog lovca na G7, kralj uzima lovca, lovac daje šah, kralj G8. Usledilo je F4, Talj pokušava da otvori neku od linija, ne bi li njegovi topovi došli do izražaja. Tuluš uzima pešaka F4, dolazi dama na F4, Tuluš vraća damu na D8, ne bi li organizovao odbranu, sledi H, pešak uzima G6, skakač uzima pešaka, dama H2. Očigledno da se Talj odlučio za napad po toj H liniji. Usledilo je skakač D na E5. Tuluš je učvrstio svoje skakače. Zato Talj pokušava da rasturi tu odbranu, vraća svog lovca na F4. Tuluš prebacio skakača na F8, brani se, naravno, brani svog pešaka H7 od dvostrukog napada dame i topa, sledi zato dama H6 i nakon do poteza ponovo učvršćuje svoje skakače, skakačem E na G6. Zato Talj igra lovcem G5, preteći crnoj dami.
Tulup se štiti pešakom F6. Talj igra pešakom E5. Pokušava da otvori neku od linija ostavljajući svog lovca na milost i nemilost. To se i dogodilo. Tuluš je ipak odlučio da uzme pešaka E5. Ostavljajući talju, mogućnost da igra, talj uzima skakača na G6. Polako, ali sigurno, razara protivničku odbranu. Sledi potez top B7. Tuluš pokušava da organizuje odbranu po tom sedmom redu. Usledilo je skakač E4. Pešak uzima lovca, top F1. Nakon žrtve svog lovca, talj vešto koristi novu situaciju, zauzima otvorenu F liniju, odsecajući tako mogućnost kralju da pokuša da se izvuče na tu stranu. Usledilo je. Top eliminiše skakača, Tuluš odlučuje da se oslobodi ovih pretnji, žrtvujući svog topa, naravno lovac uzima topa i nakon toga dovlači topa u odbranu top G7. Usledilo je. Top F6. Još jedan zanimljiv potez Mihajla Talja. On dovodi svog topa u napad, ostavljajući naravno mogućnost crnome da se oslobodi pešaka G4 i to sve da bi udvostručio svoje topove po toj F liniji, preteći još jednom svom protivniku. Sada topovi prete, top preti da uzme skakača, da šah prisili crnoga da uzme damom i nakon toga još jednom top uzima damu sa šahom, zato se u ovoj partiji Tuluš odlučio da izvuče svog skakača na D7. Ovde bi se možda mogli još jednom zadržati i vratiti jedan potez nazad. Šta bi se desilo da u ovoj poziciji beli, to je talj, odigra fantastičan rušilački potez? Lovac uziva pešaka H7 sa šahom. Napadne crnog kralja. Možda bi ovde crni mogao da pokuša ili da topom uzme ovog lovca, ili možda pokuša da se skloni na H8 sa svojim kraljem, ili čak možda pokuša da eliminiše tog lovca istim tim skakačem. Pokušat ćemo da vidimo te nekoliko zanimljive varijante. U prvoj varijanti top uzima lovca, šta bi se dogodilo? Usledio bi novi napad. Top uzima F8 šah. Naravno, top je štićen od strane dame, crni je prisiljen da eliminiše topa damom i nakon tog poteza, pobednički potez po belu bio bi dama, uzima H7, kraj priče, šah i mat. To je što se tiče prve varijante u kojoj je top uzeo lovca na H7. Možda bi ovde crni mogao da pokuša da pomeri kralja nakon ovog napada lovcem na H8 i tada bi se verovatno partija nastavila. Top eliminiše skakača. Dajući šah prisiljava crnoga da igra damom, dama eliminiše topa, usledio bi fantastičan otkriveni šah, izvlačenje lovca na G6 sa šahom, kralj G8 i ovde pobednički potez bio bi dama H8 šah i mat. Videli smo dve zanimljive kombinacije i varijante u nekom mogućem nastavku. Vratit ćemo se nazad i razmotriti treću, a treća bi bila da nakon napada lovcem, crni eliminiše lovca skakača. I tada bi se verovatno partija nastavila. Top G6, vezivanje topa, koje ostavlja crnome dve varijante, ili top uzima topa, ili dama D7, dama prelazi da brani. U prvoj varijanti top uzima topa, pomeranje topa sa sedmog reda bi dovelo do sledećih poteza. Dama uzima topa sa šahom, napad na kralja, nakon toga gubitak skakača. Možda bi crni pokušao da se odbrani žrtvujući svog lovca, ali belom nije potreban lovac. Bili bi ladno i mirno mogu da igra topom, top H8 sa šahom, da šah napadne kralja, prisili istog tog lovca da zaštiti. Sada može da uzme lovca kao poklon, prisili kralja na E7 i matira damom E6 šah. Ima. To je što se tiče prve varijante
da nakon vezivanja topa crni odluči da eliminiše topa. A šta bi se dogodilo da crni odluči da se štiti i recimo igra damom D7? Sada bi bijeli imao zanimljiv nastavak, top je vezan, dama uzima skakača sa šahom, napad na kralja, kralj je prisiljen na pomeranje i nakon novog napada još jednom pomeranje. Usledio bi gubitak topa, izbacivanje kralja na F6. Novi napad, otkriveni šah, top E7, šah od strane dame. Crni bi se našao pred zanimljivom situacijom. Da li da uzme topa ili da izađe kraljem na G6? U varijanti kralj uzima topa, usledio bi top H7, šah i mat. Šta mislite, da li bi bolje prošao kralj na G6? U varijanti kralj G6. Naravno, duže bi opstao jer bi usledio novi šah, novi napad, novo pomeranje. I nakon toga dama F7, šah i mat. To su bile kombinacije i zanimljive varijante. Mi se vraćamo nazad. U našoj partiji je igrano nakon lovac uzima G4, talj je mirno udvostručio svoje topove, povećao pritisak po F liniji i prisilio svog protivnika Tuluša da izvuče svog skakača na D7 i naravno spasa skakača branivši to polje F8. Šta je dalje igrano? Usledilo je top uzima neštićenog pešaka, ako ste svi primetili, nakon pomeranja skakača, pešak je bio neštićen, tako da je talj iskoristio ovu priliku, eliminisao tog pešaka D6, prisilio svog protivnika da pomeri svoju damu i nakon ovog poteza još jednom došlo do još jednog pešaka A6. Došlo je i do prebacivanja kralja na H8. Usledio je još jednom rušilački potez Mihajla Talja. Mihajl Talj razbijeva odbranu svog protivnika. Lovac uzima H7. Pretnja je otkriveni šah nakon pomeranja lovca, zato Tuluš očajnički pokušava da se oslobodi svih ovih pretnji, odlučuje da ipak igra skakačem B8, izvrši napad na topa, ali pritom biva izložen otkrivenom šahu nakon lovca F5 i prisiljen da vrati svog kralja na G8. Usledilo je novi napad, lovac E6 sa šahom. Tuluš još jednom koristi svoje figure, talj daje šahove i žrtvuje figure, lovac uzima lovca. Top uzima lovca, kontranapad na damu i Tuluš uviđa da mu više nema spasa i da je sad ovog puta ipak zvanično ugrožen i predaje ovu partiju. Kakav bi nekakav kraj mogla imati ova partija? Ako bi se partija nastavila da je igrana dalje, pošto smo vidjeli da je prekinuta u tom potezu nakon top uzima E6 pobedom Mihajla Talja i naravno donela mu veliku pobedu i dobar plasman, usledilo bi top H7, možda pokušaj kontranapada, ali bijeli ne bi brinuo za to jer bi jednostavno mogao da nastavi sa napadom. Top G6, prisiljavajući crnoga da još jednom vrati svog topa na G7 i nakon razmene prisili crnoga da igra damom, posle čega bi bilo stvar tehnike matirati crnog kralja jer on se brani samo damom, a imamo kao što vidimo dve figure koje napaduju, a to su top i dama. I vjerovatno bi nakon dame E6 bilo došlo do pomeranja kralja, ali bi nakon posle dame E8 crni se još jednom zaštitio, ponovni šak damom, kralj G7, bezuspješni pokušaj, jer ovog puta dama uzima pešaka, daje šak, prisiljava kralja na H8, dama H6 skraćuje, naravno približava se kralju, prisiljava crnog da igra damom i pobednički potez bio bi to F8 šah. Evo nas na kraju ovih zanimljivih varijanti, vidjeli ste jednu fantastičnu igru i fantastičnu partiju čuvenog Mihajla Talja. Sa ovom partijom on je pobedio u šampionatu te davne 1957. godine. Za danas ja vas puno pozdravljam sve skupa, izvinjavam se na jedan mali tehnički problem, morao sam ovu partiju drugi put da ponovo presnimim u neku ruku jer je došlo do male greške. Neki su to možda zapazili na samom početku,
U prvom izdanju pogrešio sam igrajući topom na e1 umjesto na f1 i onda je došlo do nekog nelogičnog kraja. To je bila moja greška, ja se javno izvinjavam, ako ste nešto vidjeli, izvinite me i do daljeg snimanja, do daljeg, puno vas pozdravljam.